Ovo je Una. Ona je brza, čudna i inteligentna. A ovo sam ja, Lana. Plesačica i djevojčica. Izabrana sam da glumim Unu. Una je potpuno drugčija od mene. Kako se zapravo postaje netko tko je drugčiji? E, za to treba raditi. I raditi, i probati, i trenirati. Za film Moj dida je pao s Marsa, mi smo radili glumačke probe 5 mjeseci prije snimanja. Zato nemojte misliti da je gluma lak posao. Na mene su zaboravili!